Danas se nalazimo u Južnom Banatu, tačnije u Banatsko-Novom selu, kod našeg proizvođača Maksimović Mirka. Na jednoj proizvodnoj parceli gde su posejana 4 DKC hibride. To su DKC 4670 iz FAO grupe 370, DKC 5068 iz FAO grupe 430, DKC 5075 iz FAO grupe 450 i DKC 5830 iz FAO grupe 580. Kao osnovne karakteristike ovih hibrida ja bih naveo i tekako snažan korenov sistem koji već dve godine prati akceleron tehnologija, tačnije biostimulator B360 koji daje veću mogućnost korenovom sistemu pri usvajanju vlage i hranljivih materija. Pored toga, akceleron tehnologiju nam čini i hemijska zaštita, tačnije fungicid i insekticid, i imamo novo oblaganje semena koje nam omogućava bolju sipljivost i precizniju setvu. Pored toga, jako bitna karakteristika jeste tolerantnost stabla na poleganje, odnosno čvrsta stabljika. Živimo i radimo na delu terena koji je nitekako poznat pod pojavom jakih vetrova, odnosno košava, a kako su se dekalbovi hibridi pokazali u takvim uslovima proizvodnje, možemo da vidimo i danas. Takođe, jedna od bitnih karakteristika jeste tolerantnost na fuzarijum, stabilnost tokom same proizvodnje, brzo otpuštanje vlage dekalbovih hibrida i na kraju sam prinos i laka vršidba DKC hibrida. DKC 4670 i DKC 5075 su hibridi novije generacije koje su jako brzo pridobili simpatije naših poljoprivrednih proizvođača. Takođe smo imali jako lepe rezultate kako u proizvodnim parcelama, tako i u oglednim parcelama kada su u pitanju ova dva hibrida. Neke preporučene gustine za ova dva hibrida su od 65 do 75 hiljada biljaka po hektaru, u zavisnosti od samog tipa zemljišta i agroekoloških uslova. Što se tiče hibrida DKC 5068 i DKC 5830, to su hibridi koji su u našem portfoliju dokazani, koji iz godine u godinu bukvalno pomeraju granice i pokazuju jako lepe rezultate sa minimalnom vlagom. Preporuka za gustinu setve kada su u pitanju ova dva hibrida, kao što su DKC 5068 i DKC 5830, su od 68.000 biljaka po hektaru do 75.000 biljaka po hektaru. Ja upravo držim hibrid DKC 5075. Tanka šapurina, dobro naliveno, kvalitetno i duboko usađeno zrno sa bogatom hektolitarskom masom. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.